Međunarodni aerodrom Banja Luka poslovnu godinu završio je sa oko 460.000 putnika. Šta to znači za aerodrom? Može li ove godine taj broj biti nadmašen? Da li će biti uvedene nove avionske linije? Hoće li biti ulaganja u infrastrukturu? Gost jutarnjeg programa je direktorka aerodroma Banja Luka, Natalija Trivić. Dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Srećna nova godina. Želim da bude uspješna, zdrava prije svega. Također, evo sve želim najbolje i vama i da ostvarite što bolju gledanost u Republici Srpskoj i šire. Hvala vam mnogo u ime mojih kolega. Na početku razgovora ja bih voljela da se osvrnemo na godinu iza nas. Koliko, evo, rekla sam 460.000 putnika, da li se bilježi rast u odnosu na 2022. Pa upravo tako, evo ova godina, dakle kraj 23. godine nam pokazuje da smo za 120.000 putnika veći brojem nego u odnosu na prethodnu 2022. godinu, što naravno je posljedica kontinuiranog rasta saobraćaja na međunarodnom aerodromu Banja Luka. Ako pogledamo paralelu da je 2018. godine bilo 35.000 putnika, a sad imamo 420.000, to dovoljno govori koji su kapaciteti i mogućnosti na koje može da odgovori međunarodni aerodrom Banja Luka. I kada ste rekli da li možemo da nastavimo sa trendom rasta, pa mi planiramo da već narednu godinu, odnosno ovu godinu, završimo sa preko 500.000 putnika, dakle više od pola miliona, i zadali smo sebi porast od nekih 10%. Pretpostavljam da se ovo pozitivno odražava i na poslovanje aerodroma. Da li ste možda mijenjali cijene određenih usluga, taksi na aerodromu? Pa što se tiče uopšte rada svih aerodroma, pa tako i našeg, dakle svaki međunarodni aerodrom mora da prati određena investicijska politika, određene poslovne odluke, i ono za što smo se mi opredijelili u ovoj godini jeste da povećamo broj naših aviolinija, a s druge strane paralelno s tim da ulažemo u investicijski, da nastavimo ulaganje od prošle godine. Ja ću reći da mi, evo, kada govorimo o linijama, ako dozvolite, evo tamo nekako jedno drugo vuče. Mi smo već dogovorili određene avionske aranžmane i pored dosadašnjeg, evo i sadašnjeg Beča, Bazela, Dortmunda, Memmingena, Baden-Badena, koji je novi let, da kažem, bit će od marta, Göteborga, Štokholma i Brisela. Moram da kažem da već od aprila krećemo sa našim čarter letovima, a ove godine već od juna kao nove destinacije će se javiti Barcelona i grčka ostrva Krit i Rodos. To će biti nadopuna postojećih čarter letova koji ostaju kao i prošle godine, koji će ovaj put naše putnike da prevoze do destinacija u Turskoj, u Egiptu, u Grčkoj, dakle Atina, i plus ova dva ostrva. I svakako tu je naš Tunis i Srbija, odnosno Beograd, koji je naša i redovna linija. Hoće li se broj letova za postojeća odredišta biti uvećavan na sedmičnom nivou, i hoće li biti u sezoni letova za Tivat, za Crnu Goru? Pa svakako, generalno aviokompanije po slijedu svake zimski ili naravno ljetni period se razlikuju upravo zbog i veće cirkulacije putnika. Tako da nije ništa čudno ukoliko aviokompanije umanjuju broj linija u zimskom periodu, a ljeti povećavaju, jer znamo da naši putnici imaju godišnje odmore i više imaju vremena, ljepše vrijeme na kraju krajeva za putovanje, tako da se uglavnom putnici odlučuju u toplije vrijeme za putovanja. Što se tiče linije Tivat, ona je u prethodne dvije godine saobraćala sa aviokompanijom TU Montenegro, dakle iz Crne Gore. Ovaj put oni su nas preusmirili svoju avioflotu u neke udaljenije destinacije, jer su se orijentisali na ekskluzivni turizam, tako da kompanija TU Montenegro ove godine neće saobraćati sa aerodroma u Banja Luci, a u ovom momentu mi tražimo alternativnog prevoznika koji će preuzeti tu liniju. Sa kojim sve kompanijama aerodrom sarađuje, aviokompanijama naravno, i da li su možda već u toku neki pregovori na uspostavljanju saradnja?
Pa što se tiče aviokompanija, od, da kažem, redovnih linija, mi imamo Ryanair i Wizz Air, to su low-cost kompanije, i imamo Air Srbiju koja, evo, bilježi zaista veliki rast u saobraćanju i proširenju svoje flote. Sve ostali čarter letovi su u organizaciji turističkih agencija, tako da se oni mogu razlikovati svake godine u smislu ko će biti avioprevoznik. Ono što će biti strateško opredjeljenje aerodroma već u ovoj godini jeste da ide sa specijalnim ponudama prema aviokompanijama u smislu izdvajanja određenih subvencija kako bismo podstakli aviokompanije da ili povećaju broj linija ili da uvedu neke nove linije, ali primjerno ćemo se bazirati na novim linijama. S obzirom na to da je situacija u čitavoj Evropi, da ne kažem u regionu, pa evo i u samoj zemlji, govori da je trend da aviokompanije na sastancima, evo kada idete u pregovore, uvijek zahtijevaju odgovor na pitanje da li država finansira, sufinansira određene subvencije iz razloga što je to trend svih evropskih zemalja i koji su benefite mogu ostvariti na aerodromu po pitanju njihovih usluga. Tako da smo mi zajedno sa našom upravom odlučili da ove godine isplaniramo koji su to mogućnosti koje ćemo moći da pružimo u pogledu subvencionisanja aviokompanija, jer znate kako u komercijalnom smislu gdje imaju aviokompanije ostvaruju veće profite, tu će i da usmjere naravno svoju flotu. Tako da ćemo tu pokušati naći taj zajednički jezik kako bismo razvijali naš aerodrom i kako bismo zapravo ostvarivali veći broj letova, a direktno time i veći broj putnika. Ali za funkcionisanje, dobro funkcionisanje aerodroma ne znači samo, nije presudan samo broj, presudan broj letova, već uslovi upravo i za putnike, ali i za aviokompanije, o tome ste upravo sad govorili. Ono što mene zanima jeste da li je u potpunosti sanirana šteta nastala u Oluji sredinom prošle godine. Pa što se tiče te štete, nekako smo ekspresno to završili i naravno imajući u vidu da su naši putnici imali već dogovorene avioaranžmane, posebno jer je pitanje u bioperiodu i od godišnjih odmora. I znate, kada vi krenete na godišnji odmor i šta god se pojavi kao prepreka na vašem putu da krenete, naravno da naši putnici su i nervozni, i svi mi kako. Mi smo to završili u roku 24 sata, tako da od tada zaista nismo imali nikakvih, da kažemo, većih problema u smislu same te zgrade ili uopšte infrastrukture. Ono na što smo se fokusirali u prethodnoj godini jeste upravo da proširimo usluge našeg aerodroma, a to je prvenstveno bilo u pogledu razvoja naših parkinga za automobile putnika, tako da smo uz jedan uspostavljen u junu mjesecu, do kraja decembra smo završili još jedan novi parking, tako da će naši putnici sada imati prostor gdje mogu da bezbjedno ostave svoje automobile. S druge strane, mi smo već potpisali ugovor sa jednom preduzećem, odnosno kompanijom, koja će biti zadužena za uspostavljanje free shopa, kojeg očekujemo u februaru mjesecu. Već smo u pregovorima pri kraju da završimo naše nove partnere u smislu karga i prevoza roba i skladišta samog koji imamo na aerodromu Banja Luka. U pregovorima smo također i u obezbjeđenju sredstava da radimo na saniranju piste, na proširenju terminalne zgrade, jer imat ćemo veći broj putnika i prosto zbog samih usluga i brzine protoka putnika i njihovog pregleda moramo da obezbedimo veću protočnost i svakako razmišljamo da pružamo usluge i generalnoj avijaciji, a to su vam privatni avioni koji imaju potrebu da sleću, da toče gorivo, da idu dalje destinacije ili da čak ostave svoj avion neko vrijeme ovdje. Tako da svi ti uslovi koji se ulažu u infrastrukturu i uopšte u usluge na aerodromu su neavijacijske usluge koje koriste svi naši, da kažem, korisnici i aviokompanije i putnici i privatni sektor. Tako da u svakom smislu smo postavili veće parametre u smislu poslovanja, a isto tako i ostvarivanja naših prihoda. Da li to eventualno znači sva ova ulaganja i ulaganje i u ljudski kapital, da to tako nazovem. Koliko aerodrom ima zaposlenih? Koji je to možda eventualno nedostajući kadar ili imate dovoljno kadra? Pa, iskreno da vam kažem, uvijek nedostaje tog kadra. S obzirom na to da je riječ o specijalizovanim poslovima koji zahtijevaju licenciranja, obuke, obnove licenci, jer je riječ o vazdušnoj bezbjednosti i prosto
prva stvar koja se gleda na aerodromu jeste upravo ta bezbjednost samih putnika, zaposlenika i naravno da je to u fokusu i da se zbog toga same licence moraju obnavljati. Mi za sada imamo 113 zaposlenika. Oni su uglavnom sa 80% svojih kapaciteta usmjereni u prihvat i otpremu putnika, prtljaga i robe, kroz kontrole također. Dakle, sve ono što podrazumijeva jednu logistiku na samom aerodromu, rad na pisti, rad sa putnicima, rad sa njihovim prtljagom, obrada putnika, kontrola, dakle, u saradnji naravno sa graničnom policijom, sa carinom i svim službama koje su naravno tu i naravno saradnjom sa BHANS-om koja radi kontrolu leta. Ono što smo također kao jedan od prioriteta stavili jeste upravo da se fokusiramo na segment zajedničkih programa u razvoju turizma. Kada smo radili obračune od naših 460.000 putnika, dolaznih na naš aerodrom je oko 250.000. Radili smo procjenu da svako od putnika minimalno potroši 200 eura. To znači da 100 miliona maraka, pretvorit ću, u našu valutu, ostaje u Republici Srpskoj. Iako odbijemo 17% PDV-a, 83 miliona svake godine, evo prethodne godine, ostalo je u Republici Srpskoj, što kod prihodovanje samom budžetu, ali isto tako kroz rad ugostiteljstva, hotelijerstva, kroz određeni realni sektor gdje su upravo ti putnici trošili svoj novac. Tako da smatram da je to razlog da se iz aspekta turizma nađu zajednički projekti i sa Ministarstvom turizma i sa turističkim organizacijama Republike Srpske i sa lokalnim zajednicama, jer upravo postojanje aerodroma uslovljava njihov dolazak i, da kažem, korišćenje svih onih usluga dobara koji ostaju, dakle, u Republici Srpskoj. Evo, ja samo da kažem da početkom marta će biti održan Međunarodni sajam turizma u Banja Luci, o tome ćemo govoriti u četvrtom satu jutarnjeg programa. I evo na kraju, je li mogu da zaključim, odnosno može li javnost da zaključi da pozitivno ulazite u ovu 2024. godinu? Pa, svakako, naši planovi su postavljeni visoko. Težit ćemo zajedno sa našim zaposlenicima i upravom da što više realizujemo ono od što smo i planirali. Naravno, tu predstoji veliki i posvećen rad, intenziviranje rada, ali naravno, ukoliko želite da razvijate određenu granu ili da proširujete poslovanje, to je neminovnost i zaista nam je to jedan izazov koji smo svi zajednički prihvatili i moram da kažem, ne samo od nas koji odlučujemo, već i od samih kolega koji su zaposleni i na drugim pozicijama koje žive jednostavno za razvoj Međunarodnog aerodroma Banja Luka. Hvala vam još jednom na ovom razgovoru i kao što rekoh na početku, želim vam uspješnu i zdravu 2024. godinu. Hvala, sve najbolje.